Ni 15 mjeseci nakon početka rata Rusije protiv Ukrajine, njemačka tajna služba nema indicija da je moguća destabilizacija režima ruskog predsjednika Vladimira Putina. Šef ove službe Bruno Kahl navodi da je, uprkos pojedinačnim kritikama, nema naznaka da je sistem u Kremlju poljuljan i da bi mogao da padne, prenela je agencija DPA. Rusija je još uvijek u stanju da dugoročno vodi rat, naročito od kada je regrutovala nove vojnike i obezbedila neophodno naoružanje i municiju, izjavio je Kahl na Saveznoj akademiji za bezbednosnu politiku u Berlinu. Zbog toga on smatra da nema govora o slabostima ruske vojske ili o tome da bi njene aktivnosti mogle da budu obustavljene. Upozorio je da bi Putin mogao da ima uspeha sa svojom strategijom oslanjanja na vreme i masovnošću snaga ako Zapad ne bude u dovoljnoj meri podržavao Ukrajinu i organizovao otpor, rekao je, prenose agencije i RTV RS.